Podizanjem zastave ispred Narodne biblioteke Filip Višnjić u petak 3. novembra počinju 24. po redu Višnjićevi dani. Manifestacija ove godine traje 5 dana, najavljuju organizatori, a razlog je obilježavanje 250 godina od rođenja slijepog guslara. Ove godine je ta specifičnost što se navršava 250 godina od rođenja Filipa Višnjića. Inače, tradicionalne manifestacije su najčešće prisutne. Tako da 3. ćemo da u 17 sati podižemo zastavu ispred biblioteke Filip Višnjić. U 19 sati je svečana akademija u velikoj sali Centra za kulturu, gdje će horovi, mali i veliki hor Srbadija, vidjeli ste, oni su i ovog puta osvojili značajne nagrade, oni će da otvore tu svečanu akademiju. Besedu će nam o Filipu Višnjiću govoriti gospođa Valentina Petrović. Manifestaciju je i ove godine finansijski podržala gradska uprava sa oko 10.000 konvertibilnih maraka. Uvijek je grad bio sponsor, uvijek je grad bio pokrovitelj, uvijek je grad zajedno sa institucijama kulture organizovao obilježavanje Višnjićevih dana, a moram reći da imamo često i pomoć i od ministarstva, ne baš preveliku, ali i ove godine su planirali da nam pomognu. Nadam se da ćemo ove godine dobiti od savjeta ministra, tako da ćemo uspjeti da završimo kompletnu konstrukciju finansiranja. Tokom 5 dana trajanja manifestacije pripremljen je bogat program. Pored tradicionalnog takmičenja recitatora i besjednika, bit će organizovanja predstavljanje nekoliko knjiga, naučni skupovi i koncerti, a manifestacija će biti zatvorena u srijedu 8. novembra folklorno-guslarskom večeri u Centru za kulturu.